Gost dnevnika je Nevenka Zazović, vojno-politički analitičar. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala, lijepo, dobro vas našao. Kakva će prema vašem mišljenju biti dalja odbrambena politika NATO saveza, evo uslijed svih ovih izazova i prijetnji? Pa, situacija je sa Ukrajinom pomalo, neću reći zagonetna, ali pomalo lako je rastumačiti neke stvari. Prvo, već je Jens Stoltenberg, generalni sekretar NATO-a, rekao da rat neće biti kratak, nego duži. Šta to znači? Ako bi Rusija pobjedila, rat bi bio gotov. Ako bi Ukrajina povratila one pokrajine koje je izgubila, rat bi opet bio gotov. A sad smo u situaciji da je to jako daleko i jako neizvjesno. Prema tome znači sad smo u situaciji da će rat trajati malo duže. Očigledno da se NATO priprema za taj dugi rat u Ukrajini, ali ne u smislu da će on ući u borbena dejstva sa ruskim trupama, nego da zaštiti NATO zemlje, jer neke NATO zemlje su sad izloženije nego što su bile ranije. To se prije svega misli na baltičke zemlje, misli se na Poljsku i na Litvu, koja ima jedan veliki problem. Naime, od Litve do Kaljiningrada, koji je nekad bio njemački Königsberg, pa su ga Rusi osvojili u Drugom svjetskom ratu i nisu nikad predali, to je ostala ruska enklava na evropskom tlu, vodi jedan prolaz do Kaljiningrada preko litvanske teritorije koji se zove Suvla. On je dugačak 62 km. I sad ovo što je Litvanija uradila sa carinama i sa prevozom za Kaliningrad pomalo miriše na zaoštravanje situacije. I očigledno tu je u blizini Bjelorusija i Poljska. I očigledno kad bi ruski tenkovi krenuli iz Bjelorusije, oni bi za jedan dan došli do Kaliningrada. Ali u tom slučaju Litvanija je članica NATO-a, Poljska je članica NATO-a, znači NATO dolazi direktno u jedan, kako bi rekao, direktno sučeljavanje sa ruskom akcijom. Tako da ovo što sad se događa u Madridu, sasvim je normalno i sasvim je shvatljivo. Evo čujemo danas od profesora iz Ukrajine da ako Rusija nastavi ovim putem u Ukrajini, naročito na istoku države, da će na putu stradanja se naći Litvanija, Moldavija i Bosna i Hercegovina. Pa šta vi kažete na ove procjene kolege iz Ukrajine? Pa Moldavija je već na neki način prozvana. I ona je... Pazite, Moldavija ima vrlo čudnu istoriju. Ona je nekad bila dio Rumunije. I zvala se Besarabija. E, ta Besarabija je tajnim protokolom Ribbentrop-Molotov, koji je sklopljen između Rusije i Njemačke 40. godine, pripao Rusiji. Prema tome, Moldavija je u tom trenutku pripala mu. Danas Moldavija ima jedan veliki problem, što njena istočna pokrajina, koja je ovako vrlo, vrlo neobičnog oblika, duguljasto, kao neka vrsta zmije, je odmetnula se od Moldavije i ta se pokrajina zove Pridnjestrovlje. I tu se nalaze sovjetske jedinice, odnosno ruske jedinice. Bili su nekad sovjetske jedinice, sad se nalaze ruske jedinice. Tako da, veliko je pitanje šta će biti s Moldavijom. Međutim, da bi došli do Moldavije, oni bi morali uzeti Odesu. Odesu i to sve ostalo. Imamo sad jednu izjavu današnju od ovog Medvedova koji je bio i predsjednik države i predsjednik vlade i na visokoj funkciji u Putinovom režimu. On je rekao ne damo ni po koju cijenu Krim. Ako ne daju Krim, a šta je onda sa Donbasom? Da li onda ako ovi povrate Donbas, oni neće ništa poduzeti. Međutim, prema najnovijim vijestima, Ukrajina narednih sedmica predviđa veliku kontraofanzivu u Donbasu. Tako da
S te strane, situacija u ratu nije baš, kako bih rekao, mir se ne nazive. Evo vidimo, Rusija prijeti Finskoj i Šveđanima. Hoće li ove zemlje, što mislite, uspjeti na svom putu, pa ako malo i Turska popusti? Pa sad, Turska bi trebala da popusti, ali mislim da to nije odluka u Madridu, da će to biti jedan proces koji će na neki način završiti se time da će Finska i Švedska ipak na neki način svoju neutralnost, na neki način, kažem, pazite, na neki način eliminisati i stati na stranu NATO-a. Evo, da li bi prijem Finske i Švedske značio i neki novi poredak kada govorimo evo, o evropskom kontinentu i o Evropskoj uniji općenito? Pa, novi poredak. Kissinger je u Davosu prije nepunih mjesec dana rekao, a Kissinger je poznat kao čovjek koji je stručnjak za realnu politiku, real politik. On je rekao da mir može biti moguć ako bi se Ukrajina odrekla nekih svojih dijelova. Međutim, poslije nekoliko dana on je tu izjavu revidirao i odbacio. Jer očigledno je ako bi pod pritiskom, odnosno napadom, bili oteti dijelovi Ukrajine, gdje bi tu bio kraj za Europu? Jer Europa ima čitav niz pokreta separatističkih koji su samo čekaju dobar signal da se na neki način odvoje. Ne moram tu spominjati Bosnu i Hercegovinu, ali ima Francuska, ima Holandija, ima Belgija, ima Engleska, ima Italija i tako dalje. Prema tome, to je otvaranje jednog klupka koje kad se počne odmutavati, ne zna se gdje mu je kraj. Tako da je Rusija napravila jedan potez koji na neki način opravdava i ovaj stav NATO-a. Evo, možemo li se samo vratiti na ovaj NATO summit? Bosna i Hercegovina je u mapu, dakle članica je akcionog plana. Šta mislite, hoće li se ubrzati integracije na putu ka članstvu NATO ili ćemo imati još neku veću krizu evo poslije nadolazećih izbora? Pa, meni je simptomatično bilo da su iz Republike Srpske cijelo vrijeme govorili da neće produžiti mandat Altei, to jest EUFOR-u. Sad se odjedno promijenilo nakon sastanka Dodika i Putina da će se promijeniti, da Rusija će pristati na produženje Alteje. E sad pazite, ako bi Rusija blokirala Alteju, sljedeće jutro bi ovdje bio NATO. Prema tome, to je očigledno vrlo sračunato urađeno i vrlo sračunato diplomatski ima jednu svoju pozadinu. Evo, kada govorimo o toku rata u Ukrajini, kada uzmemo obzir stanje na frontu, šta vi mislite, hoće li se Ukrajina izvući? Šta, hoće li se? Hoće li se Ukrajina uspjeti izvući? Hoće li pobijediti? To je danas u ovom času vrlo teško reći. Rusi tvrde, iako to može biti više propaganda nego objektivna analiza, da je do sad najveće udarce podnijela ukrajinska profesionalna armija i da ovi rezervisti nemaju šanse da se tuku sa ruskom vojskom. Međutim, pazite, ja uvijek kažem, jesu li partizani za vrijeme Drugog svjetskog rata ovdje bili profesionalci? Jesmo li mi za vrijeme ovog rata od 1992. do 1995. bili profesionalci? Nismo. Ali smo ipak uspjeli da dođemo do određenog nivoa. To isto važi i za Ukrajinu. Prema tome ne vjerujem da će ona će možda izgubiti još koji grad, ali očigledno da će doći do neke kontraakcije ukrajinske koja će vjerovatno polučiti neke rezultate. Vidjeli smo na posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske početkom mjeseca da je ruski ambasador u našoj zemlji Igor Kalabuhov kazao da Rusija ima pravo djelovati ako Bosna i Hercegovina postane dio NATO-a. Do koje mjere Rusija sebi daje za pravo da prijeti Bosni i Hercegovini i zašto se smatraju nezaobilaznim faktorom? Ma to su...
Ja lično kao ja te pretnje uopšte ne bi uzimao kao ozbiljne, jer Bosna i Hercegovina je u NATO optici, u NATO sazvježdju, što bi se reklo, i ruski uticaj tu nema nekog velikog uticaja. Osim toga, komanda NATO-a se nalazi u Sarajevu, a svake godine se sa NATO-om organizuju manevri koji se zovu brzi odgovor. Prema tome, to je više skretanje pažnje sa ukrajinskih problema i Bosna i Hercegovina, ona jest ugrožena zbog svog unutrašnjeg stanja i zbog stanja da Rusija tu zajedno sa Srbijom želi da muti vodu, ali do nekog takvog obima intervencije ruske ovdje sumnjam da može doći. Gospodine Kazatović, hvala vam na razgovor. Molim, hvala i vama.